20-godišnjeg Podgoričanina sinoć je pretuklo nekoliko osoba, među kojima je i LR koji je prije samo 3 sedmice, kako se sumnja, napao maloljetnika. Posljednji slučaj desio se navodno kada je mladić odbio da skine majicu s obilježjima fudbalskog kluba Crvena zvezda. Bezbrižan izlazak u igraonicu završio se kod ove klupe, gdje se i danas mogu vidjeti tragovi krvi. Mladić je s teškim povredama transportovan u urgentni centar, dok je LR saslušan u centru bezbjednosti, a zatim, navodno, nakon konsultacija s tužiocem, čak pušten, iako se zbog nedavnog napada na 15-godišnjaka već sumnjiči za nasilničko ponašanje. Zbog svega, komentar smo zatražili od stručnjaka. Ako je, recimo, prije nekoliko dana, 20-30 mjeseci dana, pokrenut neki postupak za krivično djelo, recimo, teška tjelesna povreda, laka tjelesna povreda, nasilničko ponašanje ili neko krivično djelo s elementima nasilja, a poslije 10-15-20 dana im se to lice ponovo nađe pred njima, svakako moraju preduzeti određenu mjeru da se to ponovo ne ponovi. Ovako, što to znači? To znači da neko lice može da vrši ta krivična djela, da prođe eventualno, da mu se progleda kroz prste, da se tako izrazim, i da se pošalje neka pogrešna poruka, što ne bi smjelo da se uradi. Uslijedila je oštra poruka iz NVO sektora, iz kojeg su pozvali da se ispita da li je tužilac bio pod pritiskom. A već oko 18 sati iz policije i tužilaštva saopštili su da je LR uhapšen sa još 2 osobe, AG i OK. Sumnjiče se za nasilničko ponašanje, usticaju s krivičnim dijelom teška tjelesna povreda. Ono o čemu nam ova situacija između ostalo govori jeste da kao društvo imamo vrlo visok stepen tolerancije na nasilje i da bi se problem nasilja riješio, njemu se mora pristupiti sistemski. Na koji način? Smanjivanjem siromaštva, sprovođenjem socijalne pravde, sprovođenjem kaznene politike, čime bi se poslala poruka nulte tolerancije na nasilje. A za sada smo, čini se, i više nego tolerantni, što dovoljno govori o našem društvu. Budući da se o nasilju može govoriti zaista i sa individualnog, tog razvojnog aspekta, u smislu okolnosti u kojima je osoba odrastala pa su dovele do toga da postane nasilna, ali se može govoriti sa tog sociološkog aspekta, odnosno o tome koje su karakteristike društva u kojem je nasilje toliko učestala i prosto, nažalost, normalizovana pojava, a istraživanja nam prosto pokazuju da takvo društvo najčešće karakterišu siromaštvo, manjak socijalne pravde. Kad od ovakvih prizora prestanemo da se zgražavamo, možda će to biti znak da smo navikli na nasilje, čija žrtva već sutra može biti bilo ko. Pretučeni mladić sin je policijskog službenika, dok je 15-godišnjak koji je napadnut prije 3 sedmice sin podgoričkog biznismena.